Bosna i Hercegovina obilježava 20 godina od priključenja Savjetu Evrope. Projekat Horizontal Facility zajednički je program saradnje Savjeta Evrope i Evropske unije koji pomaže zemljama u pristupanju Evropskoj uniji, istakao je zamjenik ministra inostranih poslova u Savjetu ministara Josip Brkić. U društvu one teme koje svakodnevno diraju naše građane, najranjivije skupine žene, pitanje vladavine ljudskih prava, dakle, odnosno poštivanje ljudskih prava, budu u sve većem procentu ispoštivane u Bosni i Hercegovini, odnosno u svakoj zemlji gdje je Horizontal Facility kao takav je na snazi, a to su zemlje jugoistoka Europe. Veliko je zadovoljstvo što Savjet Europe može da radi u partnerstvu sa Bosnom i Hercegovinom i Evropskom unijom na razvoju demokratije i ljudskih prava, posebno na obuci sudija koji djeluju u predmetima koji se odnose na klevetu, istakla je direktor Verena Taylor. Vijeće Europe i Evropska unija imaju zajedničke vrijednosti i da bi neka zemlja pristupila Evropskoj uniji mora ispuniti kopenhagenske kriterije Vijeća Europe koji se odnose na ljudska prava, vladavinu prava i demokraciju. Danas smo se sastali da razgovaramo o rezultatima ovoga programa koji nazivamo Horizontal Facility u Bosni i Hercegovini i to je glavni instrument putem kojega Vijeće Europe i Evropska unija djeluju u Bosni i Hercegovini. Bizel je napomenuo da, iako postoji još puno toga što treba uraditi u Bosni i Hercegovini u vezi sa vladavinom prava i osnovnih ljudskih prava, Savjet Europe i Evropska unija će nastaviti podržavati Bosnu i Hercegovinu.